naglasim da odnos između Ruske federacije i Republike Srpske Srpske se razvoje uspešno između ostalog i u oblasti privrede. I koliko sam ja u toku, oko 75% do ukupno spoljne trgovine vaše republike sam uspjela. Naša kompanija radi u oblasti prerade nafte, evo rafinerije, pripada naša kompanija. Osim toga je fabrika proizvodnog ulja. Sada imamo dogovor oko direktnog isporuka gasa. I postoje odlične ideje i planove oko zavoda za renoviranje aviacionog